Crnogorska vlada pala je nakon višesatne rasprave kojoj premijer Zdravko Krivokapić nije prisustvovao. Iz URE, koja je inicirala izglasavanje nepovjerenja, poručili su da pregovori o novoj počinju odmah, prvo sa bivšim partnerima. Crna Gora nema vremena da čeka. Vrlo je važno da u najkraćem roku mi dobijemo novu evropsku vladu sa jasnom agendom iskoraka u evropskim integracijama, na stavku ekonomskih reformi i na stavku beskompromisne borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Kao neko ko je potpredsjednik građanskog pokreta URA, volio bih da mandatar i novi premijer vlade Crne Gore bude Dritan Abazović. Za vladajuće demokrate koje su glasale protiv, na dijelu je prekrajanje izborne volje građana. Traže da se nova vlada formira unutar dosadašnje većine kojoj bi prišle manjinske stranke, uz uslov da se ne sarađuje sa smijenjenom opozicionom Demokratskom partijom socijalista. Moraju da daju čvrste garancije i isključe bilo kakvu mogućnost paktiranja, pravljenja skupštinske parlamentarne većine zajedno sa DPS-om. Ako to nije moguće, u svakom trenutku, i danas smo potvrdili to svojim glasom, mi smo spremni da idemo na vanredne parlamentarne izbore. Saradnja sa DPS-om, upozorio je vladajući Prosrpski demokratski front, vodi ka novim uličnim protestima. Oni nisu prisustvovali glasanju, kao ni Socijalistička narodna partija, iz koje su poručili da neće žaliti za vladom. Ništa ovoj vladi nismo napravili loše. Vlada je iscrpila samu sebe, vlada je srušena od same sebe. Pad vlade za DPS je ispunjenje obećanja građanima nakon koga slijede pregovori. Već od jutra smo spremni da razgovaramo sa svima koji žele dobro Crnoj Gori i koji žele prosperitetnu budućnost državi Crnoj Gori. Sačekajmo predlog od strane inicijatora koji su najavljivali određene modele za izlazak iz političke krize. Nama su bitni programski ciljevi i određeni kriterijumi koji treba da izvedu Crnu Goru iz teške političke krize. Složenoj situaciji u zemlji ne doprinosi ni posljednji premijerov potez kojim je usred rasprave o nepovjerenju, bez znanja resornog ministra, izmijenio kriterijum za sticanje crnogorskog državljanstva prijemom i smanjio ga sa 10 godina stalnog boravka na 5 stalnog i 5 privremenog. Za dio opozicije to je razlog za krivičnu prijavu. Traže da se vlada ponaša u skladu sa demokratskom praksom. Da ne usvajaju i ne predlažu odluke koje tehnička vlada ne bi trebala da radi, nego da barem pokažu zrno dostojanstva političkog i da, vjerujem, ne toliko dugo odrade taj tehnički mandat u skladu sa onim što jesu dobra praksa, ustav i zakoni Crne Gore. Nakon pada vlade već u ponedjeljak, poslanici će se na još jednoj vanrednoj sjednici izjasniti o inicijativi opozicije za smjenu predsjednika parlamenta. Milica Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.